Mi smo dugo godina zagovarali izmjene zakonskog okvira koje će pooštriti kazne koje se odnose na rodno zasnovano nasilje prema ženama, porodično nasilje. I evo, poslednji nacrt krivičnog zakonika koji se trenutno nalazi na javnoj raspravi prepoznao je femicid kao posebno krivično djelo, dakle ubistvo žene zbog njenog pola. Međutim, mi uporno zagovaramo veću primjenu zaštitnih mjera i procjenu rizika, jer iako je pohvalno što je Ministarstvo pravde prepoznalo femicid kao posebno krivično djelo, mislim da ono što nama nedostaje jeste adekvatna prevencija i nama je primarna zaštita žrtava. Dakle, da zaštitimo živote žena, a naravno kroz krivično djelo će se, pretpostavljam, ipak kaznena politika značajno pooštriti.